Dobro veče. Pratite drugi dnevnik Gradske radiotelevizije. Na početku vijesti u znaku koji protiče dan. Sindikat prosvjete prekida štrajk nakon što je prihvatio sporazum koji im je ponudio premijer Spajić. Ako Jasna Dokić ne bude izabrana za potpredsjednicu opštine, najpoštenije je da se u Budvi raspišu novi izbori, kaže predsjednik NSD-a i Skupštine Andrija Mandić za Gradsku. Današnji pregovori o razgraničenju Podgorice i Zete bez dogovora. Arbitraža vlade sve izvjesnija, poručuju iz Ministarstva javne uprave. Kulturna i medijska scena u Crnoj Gori značajno poboljšana u prethodnih 100 dana, tvrdi resorna ministarka. Kaže da je obezbijeđeno više novca, najavljuje i nove zakone o medijima. Nakon trodnevnog štrajka prosvjetara, od sutra nastavu u svim crnogorskim školama odvijat će se redovno. Glavni odbor sindikata prosvjete prihvatio je sporazum sa vladom kojim će zarade prosvjetarima od 1. jula da budu uvećane 10, dok će od 1. septembra kumulativno povećanje iznositi najmanje 17%. Saopštio je na konferenciji za novinare predsjednik sindikata Radomir Božović. Božović istakao da je vođena prilično neravnopravna borba iz koje sindikat prosvjete nije izašao ni kao pobjednik, ali ni kao poražena strana. Vlada Crne Gore dostavila je sindikatu prosvjete nacrt sporazuma koji je glavni odbor sindikata na telefonskoj sjednici prihvatio, čime su se, kako navodi Božović, stekli uslovi da se štrajk okonča. Od 1. jula ide uvećanje koeficijenata od 10% prosvetnim radnicima, svim zaposlenima u prosveti. Bilo je nekih insinuacija i dezinformacija da nenastavno osoblje neće dobiti uvećanje. To je apsolutna neistina. Dakle, svi koji se tretiraju granskim kolektivnim ugovorom će dobiti uvećanje koeficijenata od 10%. Dalje, i sljedeća tačka koja je bitna za prosvetne radnike je da od 1. septembra ide novo uvećanje. Kroz neto uvećanje. E sad, vlada nije precizirala kako će to neto da obavi, da li baš isključivo kroz neto uvećanje, nešto slično Evropi sad jedan na neki način, ili će to opet biti kroz bruto, kroz koeficijente, ali kad se pretvori i prvo uvećanje i drugo uvećanje u neto, u predlogu sporazuma stoji da ćemo dobiti najmanje 17% od 17% neto zarade uvećane od 1. septembra. Božović naglašava da nije su prezadovoljni ovakvim rješenjem, te da su prethodnih mjeseci vodili neravnopravnu borbu iz koje, kako dodaje, nije su izašli ni kao pobjednici, ali ni kao poražena strana. Moram i da kažem da nismo poklekli u ovoj neravnopravnoj borbi, iako je prethodnih nekoliko dana bilo pritisaka na nas, žestokih pritisaka od strane pojedinih direktora. Ne mogu da kažem od svih, to je manjina direktora koji su se nekako brutalno okomili na nas, okomili se na svoje zaposlene, na kolege, ja mogu da kažem okomili se na sebe. Prvi će oni stati u red da prime ovo uvećanje. Evo kako je da je, nijedan direktor neće reći od tih koji su se obračunavali s nama ka GB-ovskim metodama UDBA iz vremena Infobiroa, mašući otkazima, prijeteći otkazima i tako dalje. Upitan da li postoji bojazan da se ovaj dogovor neće ispuniti, Božović podsjeća da je premijer Spajić utorak naveo da garantuje prosvjetnim radnicima od 1. septembra minimum 17% neto uvećanja. Međutim, kako dodaje, koga je zmija ujela i guštera se boji. Ako premijer, mlad čovjek, političar, premijer naš, rizikuje da mu čitava Crna Gora od 1. septembra kaže premijeru nisi održao riječ ili nešto malo grublje, to onda neka se on nosi s tim. A mi kao sindikat i sindikati ćemo znati na to da odgovorimo. Govoreći o tužbi koju je Ministarstvo prosvjete, nauke i inovacija podnijelo protiv sindikata prosvjete zbog organizacije štrajka, Božović je kazao da bi bilo džentlmenski da ministarstvo povuče tužbu. Nadoknada propuštene nastave će, kako navodi Božović, zavisiti od organizacije svake škole pojedinačno. A dogovor koji je postigla vlada Crne Gore sa sindikatom prosvjete odraz je odgovorne politike koju vodi izvršna vlast, saopšteno iz pokreta Evropa Sad. Kako su naveli, iako su određeni politički subjekti i pojedinci pokušali da zloupotrijebe zahtjeve sindikata i njihove legitimne proteste usmjere protiv vlade, ipak je na zadovoljstvo javnosti i prosvjetnih radnika postignut dogovor. Uz sve napore i rezultate koje postiže resorno ministarstvo za bolje uslove rada, sada imamo i sve pretpostavke
pretpostavke za unapređenje znanja. Ocijenili su iz PES-a. Iz građanskog pokreta URA pozdravili su postignuti dogovor i poručili da se on morao i ranije napraviti, kako ne bi bespotrebno ispaštala djeca, roditelji i naravno prosvjetni radnici. Ovim je potvrđeno da su premijer Spajić i nadležna ministarstva, prvo nepoštovanjem potpisanog granskog kolektivnog ugovora, uskratili prava prosvjetnih radnika, a zatim ignorisanjem problema i neodgovornim i bahatim odnosom, bez ikakve potrebe doveli u problem funkcionisanje našeg obrazovnog sistema, saopštili su iz URE. Proširenje je visoko na agendi EU i važno je da Crna Gora iskoristi priliku, poručili su predstavnici Evropske komisije na sastanku Odbora za stabilizaciju i pridruživanje između Crne Gore i Evropske unije. Iz vlade ponavljaju da im je cilj da evropske integracije završe do kraja mandata. Crna Gora je lider regiona na putu ka Evropskoj uniji, ali su pred njom i dalje brojni izazovi, kažu predstavnici Brisela. Crna Gora treba što prije da riješi pitanja u oblastima pravosuđa, slobode govora, medija i borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala. Evropska unija će nastaviti snažno da podržava reformske napore Crne Gore, kao što je to do sada radila. Iz vlade podsjećaju da su formirane radne grupe u kojima je više od 800 eksperata, kao i da je ponovo imenovan glavni pregovarač za EU. Crna Gora uporedo sa intenziviranom dinamikom aktivnosti koji imaju za cilj da što skorije ispunjenje preostalih privremenih mjerila u poglavljima 23 i 24 te dobijanje IBAR-a neumorno radi na zaokruživanju svih obaveza iz drugih poglavlja pravne tekovine i promišljanju aktivnosti za ispunjenje ostalih završnih mjerila koje će biti konkretizovane kroz izradu mapa puta za zatvaranje svih poglavlja. Vlada će učiniti sve da do kraja mandata ispuni sve uslove za ulazak Crne Gore u Evropsku uniju, poručila je Gorčević. A politička kriza u Budvi traje od hapšenja predsjednika te opštine Mila Božovića. Predsjednik parlamenta i lider Nove srpske demokratije Andrija Mandić za Gradsku podsjeća da je još 5. novembra prošle godine dogovoreno da Jasna Dokić bude izabrana za potpredsjednicu opštine. Mandić očekuje da se taj dogovor ipak realizuje ili da u suprotnom u Budvi budu raspisani novi izbori. Metropola turizma Budva mjesecima se nalazi u blokadi jer se predsjednik opštine Milo Božović nalazi u pritvoru. Izbor njegovih potpredsjednika deblokirao bi rad opštine, ali do dogovora nikako da dođe. Predsjednik Skupštine i lider NSD-a Andrija Mandić podsjeća da je 5. novembra prošle godine postignut dogovor za koji je očekivao da bude realizovan, ali dodaje, do danas ništa nije urađeno. Postigao je jedan održivi dogovor da se gospođa Jasna Dokić izabere za potpredsjednika opštine Budva, da ta gospođa zajedno sa svima onima koji bi trebali zajedno sa njom da uđu u tu vlast, da oni negdje operativno preuzmu upravljanje opštinom Budva i mi smo se svi saglasili oko toga. Mandić ističe da zbog brojnih obaveza ne može svakodnevno ići u Budvu i razgovarati sa različitim frakcijama. Nego sam uputio nedavno poziv ili će se realizovati dogovor unutar parlamentarne većine, a ako to ne može da se realizuje, da je najpoštenije, najčestitije, da mi vratimo, odnosno da naši odbornici vrate mandat građanima Budve i da se održe novi izbori. Mandić podsjeća da je do krize došlo zbog, kako tvrdi, političkog hapšenja Mila Božovića. Predsjednik Nove srpske demokratije poziva pravosuđe da Božović omogući da se brani sa slobode. Ja sam više puta izjavio da je Milo Božović, moj prijatelj koga znam dugi niz godina, poznavao sam i njegovog pokojnog oca, da on ima našu veliku podršku, ali ako bi nešto od toga bilo tačno, ja bi se izvinio glavnom specijalnom tužiocu. Mandić zaključuje da stoji iza svakog dogovora, pa shodno tome očekuje da se situacija u Budvi riješi po modelu dogovorenom još 5. novembra prošle godine. Nakon glavnog grada i u Nikšiću je uspješno realizovan sajam Život i rad u Sloveniji, na kojem je učestvovalo 20 slovenačkih poslodavaca. Nude podsticajne uslove za rad i život za oko 12.000 radnika. Nikšićani su danas u velikom broju posjetili sajam i iskoristili priliku da razgovaraju sa renomiranim slovenačkim poslodavcima.
Važno je da se predstavimo, da se pokažu naši poslodavci, jer tu su stvarno dobri poslodavci, oni koji brine za svoje radnike, tako da se moraju adekvatno prezentirati i što je najviše da daju sve potrebne cjelokupne, cjelovite informacije o radu i životu u Sloveniji. A što je najviše važno je to da u biti oni im pomognu na cijelom putu kod migracija, jer znamo da to nije jednostavna odluka. Slovenački poslodavci su, kažu, prijatno iznenađeni kvalifikacijama i poslovnim iskustvom zainteresovanih. Jako puno pomažemo kada ljudi odluče da dovedu cijele porodice. Imamo mnogo iskustva sa tim gdje zaposlimo, naravno, od našeg radnog kolege i suprugu, pomažemo oko smještaja. Što se tiče smještaja za naše radnike, tu imamo na lokaciji firme jako dobro organizovano. Što se tiče smještaja za ljude koji žele da dođu direktno sa porodicama, tu smo im na usluzi da im pomognemo maksimalno oko agencija i sve. Dvodnevni sajam za zapošljavanje, život i rad u Sloveniji organizovali su Zavod za zapošljavanje i Ambasada Slovenije u Podgorici. Cilj događaja, kako je poručeno, je da zainteresovani iskoriste prednosti individualnog karijernog savjetovanja, te da uz posebna predavanja dobiju vjerodostojne informacije o životnim i radnim uslovima u Sloveniji. Aktuelna vlast u Podgorici radi isključivo u interesu njenih građana, što nije bio slučaj sa prethodnom upravom, ocijenio je nezavisni odbornik u Skupštini glavnog grada Nemanja Baušić. Baušić je u presingu gradske televizije poručio da do razgraničenja Podgorice i Zete treba da dođe uz dijalog. Aktuelna vlast u glavnom gradu pokazala je da je transparentna u radu i fokusirana je na građane, tvrdi nezavisni odbornik. Rekao bih da je sami sistem glavnog grada funkcionalan. Rekao bih da je samo poslovanje i same odluke, rješenja, sve ostalo mnogo transparentnije nego što je to bilo ranije. I u konačnom, rekao bih, što je i tekako značajno po budžet glavnog grada i po građane Podgorice, budući da se to direktno reflektuje na njih. Dakle, rekao bih prije svega da su ono što su negdje kapaciteti tog glavnog grada i što su poluge tog glavnog grada, da ima mnogo manje zloupotreba. Za rješavanje problema dodaje neophodne saradnje gradskih resora i građana. Komentarišući razgraničenje Zete i Podgorice, Baušić ističe da ultimativni tonovi koji se mogu čuti ne doprinose dijalogu. Smatram da generalno ne postoji mogućnost da se oko bilo čega, kamoli oko tako vitalnih političkih, da tako kažem, donekle i teritorijalnih stvari, prosto da ih rišite i da dođete do modaliteta rješenja na ultimativni način. To prosto nije moguće. I tekako sam siguran da i glavni grad u tom dijelu apsolutno stoji na fonu toga da se dođe do rješenja, ali da to prosto mora biti posredstvom dijaloga. Nema skrivenih namjera u procesu razgraničenja, ali i predstavnici Zete imaju pogrešan pristup pregovorima, poručuje Baušić. Današnji pregovori odbora za razgraničenje glavnog grada i Zete zaključeni su bez konkretnog dogovora, dok su dvije strane sve bliže arbitraži za sporni dio teritorije, kazao je državni sekretar u Ministarstvu javne uprave Dragiša Janjušević. Nesporno je 96% teritorije, 4% je sporno i najvjerovatnije će završiti na arbitraži. Prije toga moramo izaći sa prijedlogom odluke o kojoj će se odrediti svi članovi odbora. Postoji mali dio teritorije koji ne može da se usaglasi, tako da će za to da bude potrebna arbitraža koju će na kraju formirati vlada, kazao je Janjušević. Šef kluba odbornika DPS-a Andrija Klikovac saopštio je da će nadležnom savjetu Skupštine glavnog grada da uputi prijedlog za podizanje spomenika crnogorskom majoru i kapetanu Šćepanu Mijuškoviću. Vrijeme je da se država i glavni grad spomenikom oduže ratnom heroju i stradalniku nasilne aneksije Crne Gore Šćepanu Mijuškoviću, poručio je Klikovac. A tokom prethodne godine više od 2 miliona putnika koristilo je usluge aerodroma Crne Gore, ocjenjuje član odbora direktora Nebojša Đoković. Đoković u emisiji Lice Podgorice istakao da će građani tokom ljeta iz Crne Gore moći da putuju ka novim destinacijama. Više od 40 svjetskih destinacija tokom ljetnje sezone bit će dostupno građanima Crne Gore, ističe Đoković. Što se tiče novih linije sem Ankare i Izmira, možemo da kažemo da će Podgorica znači imati Minhen, Pardubice, Radom i Košice.
što će biti interesantno da očekujemo za naše putnike. Naravno, naše građane bih uputio na to da kad je u pitanju odlazak iz Crne Gore preko ovih low cost kompanija, pokušaju da mnogo ranije dođu do svojih karata za let, zato što ako se to ostavi onako za zadnji moment, tu nema nekih cjenovnih velikih razlika u odnosu na bilo koji redovni ovaj let. Đoković kaže da je aerodromu u Podgorici neophodna rekonstrukcija, odnosno proširenje kapaciteta. I zaista bi tada aerodrom u Podgorici bio komforan za veliki broj putnika i za jedan duži niz godina bismo taj problem riješili. Naravno, koliko bi se država odlučila da se aerodromi daju koncesionaru, onda bi koncesionar pristupio tome, to bi ušlo u taj ugovor i to bi u sklopu cjelokupne rekonstrukcije aerodroma bilo završeno. Ne samo terminalna zgrada, nego i obnova platforme, poletno-slitne staze i svih sve druge opreme koje je neophodne. Aerodromi Crne Gore prošle godine zaradili su 40 miliona eura, 30% više nego 2022. poručuje Đoković. Region Srbije je spremna da nastavi saradnju sa misijom Odihra, ali ne može da prihvati međunarodnu istragu izbora održanih u decembru u toj zemlji, poručila je premijerka u tehničkom mandatu Ana Brnabić. Tvrdi da opozicija manipuliše sa navodnim pozivom na razgovor Evropske komisije. Ukoliko bi Srbija prihvatila međunarodnu istragu o regularnosti decembarskih izbora, njen suverenitet bi bio ugrožen, tvrdi Brnabić. A međunarodna istraga znači da vi nemate više sopstvene institucije, da postoje stranci koji mogu da dođu i da rade šta god žele u vašoj državi, uključujući i da ispituju vaše građane. To je jednako okupaciji. I to brzo onda i klizi u potpuno gubljenje suvereniteta i potpunu okupaciju. Brnabić tvrdi da nijesu tačne tvrdnje opozicije da će ih Evropska komisija pozvati na razgovor. Nisam videla da su dobili poziv, videla sam da su se oni pozvali sami na razgovor u Evropsku komisiju u Briselu. I to je također zanimljivo. Do sada su tražili međunarodnu istragu i tražili gaženje suvereniteta sobstvene zemlje, a sada mole za gaženje suvereniteta sobstvene zemlje. Podsjetimo, Evropski parlament je u rezoluciji koju je usvojio početkom februara pozvao na nezavisnu međunarodnu istragu o izborima u Srbiji, ali i da se Beogradu suspenduje korišćenje evropskih fondova ukoliko se utvrdi da je vlast Aleksandra Vučića bila uključena u prevaru birača. A Velika Britanija uvela je sankcije za 6 osoba koje su bile zadužene za zatvor u kojem je preminuo ruski opozicioni lider Aleksej Navalni. Ministar spoljnih poslova David Cameron rekao je da će sankcionisanima, uključujući načelnika i njegovih 5 zamjenika, biti zabranjen ulazak u Veliku Britaniju, a njihova imovina zamrznuta. Uz to, Evropska unija usvojila je novi paket sankcija Rusiji. Nove žrtve u ratu u pojasu Gaze, ali i u glavnom gradu Sirije. Vijesti sa međunarodne scene. Najmanje 67 Palestinaca ubijeno je u izraelskim napadima širom Gaze, uključujući i područja u koje je civilima rečeno da se sklone. U vazdušnom napadu na kuću u najjužnijem gradu Gaze, Rafi, ubijena je osmočlana porodica. Zgrada je bombardovana u noći dok su njeni stanari bili unutra. Bilo je tu djece, nenaoružanih i nevinih civila. Bio je i univerzitetski profesor koji nije imao posla. Neki dijelovi tijela još nijesu pronađeni. Povrijeđene smo uspjeli izvući iz zgrade. Najmanje 7 ljudi ubijeno je u gradu Khan Yunis, a još 6 u Muvasiju, području koje je Izrael proglasio sigurnom zonom. Moj otac je ubijen dok se molio. Moje 3 sestre pokosile su 2 rakete. Iz bolnice u Deir al-Balahu saopšteno je da su nakon višestrukih napada u središnjoj Gazi dopremljena 44 tijela. 2 osobe su poginule, a više ranjeno nakon što je nekoliko izraelskih projektila pogodilo stambenu zgradu u Kafr Sousu, četvrti glavnog grada Sirije, javili su državni mediji. Oko 10 sati začuli smo 5 projektila, jedan za drugim. Nemoguće je zamisliti taj užas. Naša kola su bila parkirana pored pogođene zgrade. Bili smo na putu ka poslu u trenutku napada. Počeli su kružiti priče o tome šta je pogođeno. Mislili smo da je to škola u kojoj su djeca do 10 godina.
Agencija SANA objavila je snimke pogođene višespratnice, a mediji tvrde da su žrtve civili. Evropska unija odobrila je 13. paket sankcija Rusiji, jedan od najvećih do sada. Visoki predstavnik za spoljnu politiku i bezbjednost, Josep Borrell, saopštio je da je oko 200 osoba dodato na crnu listu Evropske unije i da je na njoj sada više od 2000 ljudi. Ponovo domaće teme. Resorno ministarstvo produžilo je do 8. aprila rok za dostavljanje ponuda za međunarodni konkurs za idejno arhitektonsko rješenje za gradnju nekoliko muzeja na mjestu bivše kasarne Morača u centru Podgorice. Cilj je, kako je naglašeno, dobiti adekvatno arhitektonsko i urbanističko rješenje za prirodnjački muzej savremene i park kulture i umjetnosti koji će biti na mjestu bivše kasarne Morača, ističe Bošković. Zaista je lokacija na onako jednoj izvanrednoj tački u našem gradu. Povezuje dva dijela Podgorice i onda negdje sami Muzej savremene umjetnosti Crne Gore može biti uvezan i sa ostalim kulturnim institucijama i sadržajima u gradu. I zaista onako jedan projekat koji će donijeti brojne benefite glavnom gradu, onda negdje i samoj državi. Za najbolja rješenja dodaje predviđeni nagradni fond. Fond za prvu nagradu je 100.000 eura, za drugu 50.000 eura, za treću 26.000 eura. Pored prve tri nagrade imamo i tri otkupne nagrade koje će biti u visini od 8.000 eura. Zainteresovani idejna rješenja mogu dostaviti do 8. aprila. A danas je naša gradska radiotelevizija bila prepuna dječjih osmijeha. Ugostili smo mališane vrtića Jelena Ćetković 1, koji su se upoznali sa profesijom novinara, snimatelja i montažera. Mališani starije vaspitne grupe u vrtiću Jelena Ćetković 1 bili su ispunjeni znatiželjom i oduševljenjem dok su korak po korak otkrivali tajanstvene prostorije gdje se stvaraju čarolije zvuka i slika koje svakodnevno doživljavamo na ekranima. Daleko je sve to, mi to dobro znamo, ali ćemo vama znanje da damo, iako smo sada jete mnogo mladi. U istraživački pohod, kako nastaju vijesti, krenuli su sa velikim interesovanjem. Šta je posao reportera? Kako funkcioniše kamera? Ko odlučuje o tome koja muzika će se čuti na radiju? Bila su samo neka od pitanja. Kad pritisnemo ovo dugme, onda možemo da pričamo s onim čikom tamo. Prilika za istraživanje medija od neprocjenjive važnosti za razvoj djece, potičući ih na kreativnost i otvarajući im vrata uzbudljivog svijeta komunikacije. A kulturna i medijska scena u Crnoj Gori značajno je unaprijeđena u prethodnih 100 dana, odnosno od formiranja nove vlade. Ocijenila je resorna ministarka Tamara Vujović. Za ovu godinu je za kulturu i medije, kaže, obezbijeđeno 3,6 miliona eura više nego ranije. Osim sa više novca, kako je naglašeno, vlada će razvoju kulture doprinijeti i usvajanjem krovnog zakona iz te oblasti do kraja godine. Potrebne su nam ustanove kulture koje odgovaraju svjetskim muzeološkim standardima, očekivanjima i koje stvaraju pun doživljaj publike. Potrebna su nam osvježenja i unapređenja. Vujović je naglasila saradnju sa regijom Pulja na rekonstrukciji tvrđave Španjola vrijedne 1.700.000 eura. Dodaje da je prioritet saradnja sa svim domaćim akterima. Naš strateški cilj je da unaprijedimo značaj kulture kao temeljne vrijednosti duhovnog, društvenog i ekonomskog razvoja. Kulture koja znatno unapređuje naše živote, kulture za svijetlu budućnost. Saradnja sa UNESCO-om na najvišem nivou naša je obaveza i zadatak. Slobodni i profesionalni mediji temelj su zdravog društva, kažu u vladi i ističu da su prijedloge novih zakona o medijima poslali evropskim partnerima na mišljenje, nakon čega će ih i razmatrati. Naročito nam je važan zakon o audiovizualnim medijskim uslugama, zato što on u sebi sadrži evropsku regulativu i što će momentom njegovog usvajanja biti skinuta suspenzija sa članstva Crne Gore u programu Kreativna Europa, programu Evropske unije.
samo neke od mjera koje se nalaze u medijskoj strategiji, formiranje specijalizovanih timova, određivanje kontakt osoba u upravi policije i državnom tužilaštvu koji će pratiti i istraživati slučajeve napada na novinare, uspostavljanje mreže za borbu protiv govora mržnje, dezinformacija i online uznemiravanja, formiranje Nacionalnog savjeta za medijsku pismenost, uvođenje obaveznog izbornog predmeta medijska pismenost za sve osnovne i srednje škole. Fond za medijski pluralizam biće uvećan i iznosiće više od 2 miliona i 500.000 eura, poručio je Rudović. Reakcije publike na predstavu Nad Popkojović bolje su od očekivanih, ocijenila je glumica Lara Dragović. Dragović je u emisiji Znam da znaš Gradske radiotelevizije pojasnila da je u predstavi imala dvije uloge, pa je izazov bio veći. Dodaje da glumci znaju da je predstava uspješna, onda kada svako njeno izvođenje rezultira punim salama. Veliku zaslugu za shvatanje i prihvatanje lika ima reditelj i tu je mladim glumcima Vida Ognjenović olakšala put, kaže Dragović. Sve ide lakše zato što je ona već na prvoj probi otprilike znala sve nas da navede na put kojim treba ta, kako je ona zamislila da se naša uloga kreće. Poslije smo mi naravno domaštavali u dogovoru sa njom, ali sudeći po tim prvim reakcijama mi smo baš zadovoljni, a i čini mi se da je publika zadovoljna i da imamo jednu onako klasičnu, pravu klasičnu dobru predstavu. Svaka predstava dodaje zahtjeva timski rad da bi aplauze na kraju izvođenja bio glasniji, a publika zadovoljna. Kada se desi nova premijera predstava, ona bude puna, budu pune sale par prvih izvođenja, a kada se sala puni nakon toga i kada se predstava igra dugo, tada znate da je to dobra predstava i jasno je u stvari po dolasku publike koje predstave se vole, koje ne. Meni je uvijek drago kad vidim mlade ljude i mislim da ima dosta mladih ljudi koje zanima pozorište i mislim da se dešava čak da pozorište postaje da bude i pomalo, da kažem, popularno kod mlađih ljudi, da je možda popularno poći u pozorište, da se dešava i to čak kod nekih srednjoškolaca i to me uvijek raduje. Stvaranje novih serija i filmova je ono što je neophodno mladim glumcima, ocjenjuje Dragović. Gluma u Crnoj Gori, kako poručuje, ima perspektivu. Bilo bi to sve što smo vam pripremili u večerašnjem dnevniku. Slijede meteo i sportske aktualnosti. Predlažemo da ostanete uz Gradsku. Želimo vam ugodno večer.